16. Povodac Zacigević.
Елена Владимирович.
broj 15, Šilić, Nikola Njegov, 4 pogoda, 19, Osiđević. Broj 3, Zvić, drugi pogodak, 20, Zvićevića. 53. Broj 18, Branko Kruškić, 7 pogodak, 24, 20, Zvićević. Broj 15, Šilić, Nikola Njegov, 5 pogoda, 21, Zvićević. Vladimira Čovića, broj 25, Teodorović. Thank you.
Thank you.
Na dva minuta, po treći put isključi igra Čovića, broj 14, Milić. Taj bal se
60 minuta.